Na predstavljanju zvita bešedoval pomocnik pokrajinskog sekretara za regionalni rozvoj, medziregionalne sotrudnictvo i lokalnu samoupravu Nebojša Drakulić. On vyznačil, že okremna vrednost toho zvitu vyražena u stanovisku, že njet stagnaciji, ljebo nazadovanja u reformskih aktivnostoch, tad po jedni sektori zaznačuju efikasnijši tempo reformoh, a drugi menji efikasniji. Toto, čemu by najbardziej trebalo pošveciť z úvahu energiju i čas u najchodzacím periodze, to čas, ktorá sa odnoši na javnu upravu i organizovani kriminal. Pozitivne napredovanje vytvorene u oblasti ekonomiji, vyznačila šefica sektora za evropski integraciji i ekonomski roboti delegaciji Evropske unije u Serbiji, Radica Nussdorfer, i hvarela, že bi Evropska unija trebala bud sporihtana za preširenje. Стигују нови предклади и по 2025 рок Европска унија би мала буд спорихтана за нових членох. Терас питање же чи потенцијални нови члени порихтани на тото. Наздавамеше же хеј. Ročni zvit Evropske komisiji o napredovanju Serbiji u prehvarjatskim procesu pridružovanja u Uniji, ktorý oblapja period od oktobra 2016 roku po februar 2018 roku, u aprilu pridati i premijerki Serbiji Ani Brnabić.